U oči 20. godišnjice od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma u Bosni i Hercegovini je objavljena knjiga Krv real politike, afera Srebrenica, autorice Florence Hartmann. Riječ je o četvrtoj knjizi ove autorice koja se bavi temom ratnih događanja na prostoru bivše Jugoslavije. Tim povodom Florence Hartmann je naša današnja gošća. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. U jednom dijelu vaše knjige iznosite tezu da genocida u Srebrenici ne bi bilo bez Velike Britanije, Francuske i Sjedinjenih američkih država. Kako to objašnjavate? Teza knjiga je da nije međunarodna politička volja koja je omogućila da se završi konflikt 1995. se izrodila od šoka i masovnog zločina koje su se dešavale poslje pada Srebrenice kao što je zvanična verzija. Nego da je taj proces počelo ranije i da je uh, pušteno uh, srebrenice u rukama srpske snage, odnosno data kao miraz Milošević da bi se pridružio pregovaračkog stola. U tom smislu zapadne države, a posebno i objašnjavam zbog čega u knjizi, Sjedine Amerike, Francuska i Velika Britanija su napravili taj, da ga nazovemo brzo, ovaj deal i znači omogućili da se stavlja u stvari u uh, dodir uh, snage koje su uh, najavili ranije i potvrdili da uh, bi uh, počinili zločine koje su imali istorijat zločina, uh, Haški tribunal je kteo. E, optužiti Karadžić i Mladić, na primjer, za genocid i zločin protiv čovečnosti. Još uvek nije bila podignuta optužnica, ali tužitelj je prije pada Srebrenica najavio da će za svi zločini koje su do tada ovaj, njih e, procesuirati zbog toga i e, to je e, o tome problem što je e, naše države stavili u dodir buduće žrtve i svoji e, ubica e, zajedno. To je e, tu neke odgovornost. Također iznosite tezu da je Zapad odobrao strategiju u kojoj je ostavio malo prostora za moralne i humanitarne ciljeve, da je više bio okrenut prema političkom dogovoru, a bez obzira na cijenu ljudskih života. Kako je moguće da države koje sebe nazivaju koljevkom ljudskih prava sudjeluju u takvom nečemu? To se dešava često na svim konfliktima. Ovaj, ova priča je na neki način univerzalna, je kao case study. Može baš da se gleda u ovom slučaju kako su se razvijali stvari. Nije to nikakva zavjera. Zapad ima problem jer rat traje i mora staviti kraj. Političke volje je nije bila tu. Pri 95. dođe do političke volje i objašnjavam da su i dosta unutrašnje njihovih problemi ili situacije koje grade te političke volje, ne samo patnja i nastavak zločina u regionu. I znači postupe sa pozitivno ciljom i uh, ono da rade što trebaju raditi. Znači pokušavati naći uh, izlazak i dovesti sve strane oko mirov, mirovni, uh, mirovni uh, sto, odnosno uh, da uh, se dogovore oko neka mapa koja je zaglavljena u proceduru već uh, uh, zato što jedna strana, srpska strana u tom trenutak neće je potpisati, on taj nacrt uh, pregovaračkih uh, projekt koji je na sto to predeton je taj koji je stvoren 1994. Ako je već unaprijed se znalo i ako su se stvari dogovorile, zašto, zašto nije izvršena evakuacija civilnog stanovništva? Zapad je razmatrao tu mogućnost i došlo do, do zaključak. Dokumenti ukazuju na, na rasprave oko toga da bi bila velika politička cijena za a, zapadne a, države zbog a, međunarodne javnosti, zbog svoje sopstvene javnosti, da bi bili gledani kao učesnik a, ili pomagač etničnog čišćenja. Pravilno je pritisak da bi a, eventualno bošnjačka strana a, naredila evakuaciju i to nije se uradila nisam to istraživala ali su smatrali da zapad je a, a, pravio od istočne anklave zaštićene zone da ima rezoluciju koja omogućava podrške NATO i da imaju načina da je zaštite. A, tako da zbog svoje imeđ, ako ho, mogu skratiti priču na taj način, nisu hteli se upletiti u tome i više su a, voljeli, odnosno birali a, da a, a, puste stvari na taj način da ispadne kao da je a, neočekivano pala Srebrenica, odnosno neočekivano srpske snage ušle u, u Srebrenici i da time svi instrumenti koje su postojali da se zaštiti anklave nisu mogli biti aktivirani. A kakva je uloga tadašnjih vlasti i Sarajeva kada je u pitanju uh, pad Srebrenice? Pozivam uh, uh, ove, bosanski novinar, javnost, istražitelji, ove ovde, uh, naučni istražitelji, da, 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 da to uh, ispituju, da razgovaraju. I da... To je bolno pitanje, sigurno mislim. Uh, bol, uh, bolno je pitanje u kome sam se, uh, uh, sada, uh, na koje sam sada radila u toj knjizi. Uh, sam iz Francuske, znači moja država je uh, uz svoj svoje savjenici radila ono što opisujem u knjizi za čega ne, ne smemo biti ponosni. Znači zapad, zapad. Mislim da bosanska javnost treba da pogleda jer sigurno je, je bolno, ali jeste bilo mekanizma za zaštita koje su bili u rukama Zapad i Zapad je prvenstveno trebao zaštititi istočne anklave kao sve zaštićene anklave. Što je vas motiviralo da 20 godina nakon genocida u Srebrenici napišete ovu knjigu i da iznesete neke nove činjenice o tom događaju? Pitanje na koje pokušavam odgovoriti u toj knjizi i mislim da sam uspjela uh, ipak rešavati dosta pitanja koje su ostale otvorene, su uh, u moje i u mnogim glavama uh, na zapadu i među poznavalaca situacija od prvog dana od 11. juli 1995. Ali niste mogli dobiti odgovor. Bili su razni pokušaji da se zna znaje više. Ja sam uvek ostala otvorena na, na ideju da, da, da treba sve pročitati ili ili pitati kad god nađem neko ovaj, da pokušavamo razumjeti da izvučimo pouke i da javna priča je koja je izašla kroz neke instrumentalizirani puštenje neke konfidencijalne informacije, a, je samo uspavanka. Tako da sam tela da idem iza, to uvek radim na svim temama koje se bavila, iza ovog vitrina koje nam se kaže to sam radila za vreme rata sa rat, sa ratnim gospodarima nema razloga da ne radim i to pitanje na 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 pit, vezano za međunarodne a, politike jel a, ima Evropa a, problem a, moralni problem javnost oseti da ima jednu težinu to nas muči a ja nismo znali šta i kako i mislim na Siriju, mislim na rasprave koje danas se vodi, da li se treba sesti sa Asad ili bilo ko negativni čovek na bilo kom konfliktu. Pitanje nije da li nemate izbor, to se slažemo, ali zavisi kako i mi možemo bolje raditi. Za kraj knjiga je objavljena ljetos na francuskom jeziku. Da li je bilo do sad nekih reakcija? V glavnem nam tim mojim knjigama, kjer ukazujem na problemi od strane zapadne vlade, da ne delajo točno, kako bi mogli pričakovati od njih, više vole, da ne učestvujejo polemiku, pa da ne reagirajo, če ne morejo sama. Do, do, dovesti do, do debata ako i novinari ne postavljaju pitanje na bazi što je izneseno ovdje ili na bazi dokumenti koje možete sami ovaj pogledati ovaj, kao posrednika da odgovaraju, neće biti velika polemika. Bilo je to vezano za Haški tribunal. A, sada tako da nema. Francuska više voli da ovaj, utiše a, reakcije i, i to je to. To su, nisam jedina, ne, ne žalim se. Mislim, znači da sam pisala, stavila sam olovku gde boli. Hvala puno na razgovoru. Hvala vama.